Nakon mjesec i pol pregovora o formiranju vlasti u Bijelom polju, bošnjačka stranka se odlučila na koaliciju sa tradicionalnim partnerima DPS-om, SD-om i SDP-om. Pregovori su trajali do početka sinoćnje sjednice u 21 sat, kada je dosadašnji potpredsjednik opštine iz bošnjačke stranke Ernad Suljević glasovima 19 od 37 odbornika izabran za predsjednika lokalnog parlamenta. Svečano se obavezujem da ću dužnost predsjednika Skupštine opštine obavljati u skladu sa Ustavom, zakonom i statutom opštine. Iz opozicije su sa razočaranjem prihvatili ovakvu odluku bošnjačke stranke, ističući da umjesto da prihvate mjesto predsjednika opštine i stupe sa njima u koaliciju, oni su izabrali DPS i dobili manje. Tražili su od nas 40%, došli smo na 33% funkcija. Nije mi jasno da neko između više i manje bira manje. Nijesmo znali da su pregovori i razgovori završili. Nijesmo znali da je došlo do konačnog rješenja sa kolegama iz Demokratske partije, socijalista i njihovom koalicijom. I zbog toga još više osjećamo neku gorčinu. Vještina vaše koalicijonog pregovaranja da date manje nekome koje je tražio više. Mislim da je gospodin Suljević prevario bošnjački narod i ovdje svjesno dao legitimitet Demokratskoj partiji socijalista. Politika ima neke svoje zakonitosti, ali ima i neke svoje nelogičnosti. Bošnjačka stranka, kako nezvanično saznajemo, dobit će i mjesto direktora komunalnog preduzeća LIM, sekretarijat za urbanizam, održivi razvoj i poljoprivredu. SD-u je pripalo mjesto potpredsjednika opštine, sekretarijat za investicije i razvoj te parking servis, a SDP će dobiti potpredsjednika opštine i još dvije funkcije. Ostale, među kojima i mjesto predsjednika opštine, ostaju DPS-u.